Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate sedmično izdanje TV Info televizije GLS. Mišovita srednja škola Petar Kočić Srbaca bila je domaćina republičkog takmičenja učenika srednjih škola iz matematike u pojedinačnoj konkurenciji, čiji je organizator bio Pedagoški zavod Republike Srpske. Na republičkom takmičenju iz matematike u Srbcu učestvovala su ukupno 42 mlada matematičara iz ukupno 13 srednjih škola Republike Srpske. Takmičenje je otvorio Boško Stojković, pomoćnik ministra za srednje obrazovanje u vladi Republike Srpske, koji je tom prilikom istakao. Kad govorimo o srednjem obrazovanju, ja vjerujem da mnogi znaju da je srednje obrazovanje ključno obrazovanje u praktično opredeljenju čovjeka šta će sutra da radi. I vjerujem da ovi mladi ljudi sutra očekuju jedan dobar rezultat i uspjeh u svom školovanju i na fakultetima, da završe i da nastave zamjenu svoje profesore, pa i druge struke koji se nalaze i rade u školama ili negdje u njihovim opštinama. Kad govorimo o reformi obrazovanja, da kažem par riječi, nadam se da matematika neće doći pod udar reforme, da će ostati sa istim brojem časova, istim ili sličnim programima, ali uglavnom da će imati jedno primarno mjesto u našoj reformi. Jer činjenica je zacrtali da u reformi imamo pet osnovnih predmeta koje nećemo praktično mijenjati ni u jednoj školi. A to je prije svega srpski jezik, matematika, strani jezik, informatika, fizičko, a svi drugi predmeti će naći mjesta u reformi, odnosno određenim promjenama. Dakle, jedan od predmeta je matematika koja ostaje u školi kao jedan stup oko koga se vrti sve ono što je vezano za tehniku, nauku, da kažemo tehničke nauke itd. i prirodne nauke. Najbolje rezultate na ovom takmičenju ostvarili su učenici srednjoškolskog centra iz Srbinja. Oni su od ukupno 11 mjesta koja vode na takmičenje na nivou Bosne i Hercegovine osvojili 6. Dva mjesta pripala su učenicima Dobojske gimnazije, a po jedno učenicima iz Trebinja, Bileće i Milića. U konkurenciji učenika prvih razreda prvo mjesto osvojio je Lazar Jojić iz Srbinja. Miodrag Matrak iz Srbinja najbolji je matematičar Republike Srpske u konkurenciji drugog razreda. U konkurenciji trećeg razreda pobjedio je Aleksandar Mlađenović, također iz Srbinja, i u konkurenciji četvrtog razreda ubjedljivo najbolja bila je Milanka Janković iz Doboja. Zanimljivo je dodati da su 24 učenika iz istočnog dijela Republike Srpske, koji su u Srbac doputovali dan ranije, boravili kod učenika Srbačke srednje škole, te da su predstavnici Ministarstva prosvjete i Republičkog pedagoškog zavoda odali priznanje Mješovitoj srednjoj školi Petar Kočić u Srpcu na uspješno organizovanom takmičenju. U Sitnešima kod Srpca prošlog vikenda otvoren je drugi po redu motel u gradu. Proteklog vikenda u Sitnešima je zvanično otvoren motel Rakoštak, vlasništvo Dušana Popovića, u čiju izgradnju je prema riječima vlasnika uloženo blizu milion konvertibilnih maraka. Radovi na izgradnju ovog ugostiteljskog objekta, čija ukupna površina iznosi 948 metara kvadratnih, počeli su 1998. godine. Nakon 5 godina vrata ovog motela otvorena su za goste kojima je na raspolaganju restoran ukupnog kapaciteta 150 mjesta, od kojih je 80 u zatvorenom dijelu. Sala za sastanke kapaciteta 45 mjesta, naravno tu su i savremeno opremljene sobe za prenoćište, i to 2 apartmana i 4 dvokrevetne sobe ili ukupno 16 ležaja. U sklopu motela Rakoštak nalazi se i samoposluga, poslovni prostor privatnog preduzeća God Promet, zatim nekoliko lokala koji još uvijek nisu u funkciji. Prema riječima Dušana Popovića, vlasnika motela, trenutno je u ovom objektu zaposleno 10 radnika, a otvaranjem svih planiranih kapaciteta posao bi trebalo da dobije još 9 radnika. Prostorija motela Rakoštak osveštali su protojere i srbački Vid Maletić i Živojin Živković, mjesni paroh, dok je kum motela Mladen Topić, privrednik iz Srpca, koji je poželio da ovaj objekat dugo godina bude u funkciji na obostrano zadovoljstvo i vlasnika i gosta. Otvaranje motela na ovom mjestu, pogotovo kada se zna da se on nalazi na regionalnom putu Srbac-Prnjavor, obogaćena je turističko-ugostiteljska ponuda opštine Srbac. Fabrika trikotažnog rublja ITRI Srbac već godinama postoji samo na papiru. Veliki broj radnika ove fabrike ostao je bez posla i čini se zaboravljen je od svih. Ovih dana 20 radnika ITRIS-a uručilo je predsjedniku Skupštine opštine Srbac Živku Mikuliću
zahtjev u kojem se traži da se za narednu sjednicu opštinskog parlamenta uvrsti u dnevni red problem bivših radnika ovog preduzeća. Radnici zahtijevaju da se opštinska vlast konačno izjasni o statusu bivših radnika ITRIS-a, da im se poveže radni staž i obezbijedi zaposlenje. U zahtjevu su također navedene i sve nepravilnosti koje se dešavaju od 1990. godine u ovom preduzeću, koje ima upravni odbor i direktora i pod čijim krovom već rade dva privatna preduzeća. Ukoliko se ne udovolji ovom zahtjevu radnika, oni će organizovati javne proteste i okupljanja, jer im je to jedino preostalo, navedeno je u zahtjevu. Kako nam je rekao Živko Mikulić, predsjednik Skupštine opštine, o problemu radnika ITRIS-a, kao i još nekoliko preduzeća na području opštine koja su u sličnom položaju, predviđeno je da se raspravlja na jednoj od narednih sjednica, jer dalje odugovlačenje sve zajedno dovodi u još veću neizvjesnost. Rad Doma zdravlja Srbac u protekloj godini, ponajviše sa financijskog aspekta, bio je veoma težak. Radove ustanove u tom periodu karakterisao je veliki broj neosiguranih lica, nemogućnost nabavke potrebnih lijekova i ostalog sanitetskog materijala, te teškoće u održavanju opreme i objekata. Srbački dom zdravlja u okviru 11 službi trenutno zapošljava 83 radnika. Od tog broja 16 ljekara, od čega 8 ljekara specijalista, 3 ljekara opšte medicine, 2 ljekara specijaliste medicine rada, ginekolog, fizijatar, epidemiolog, 5 ljekara opšte prakse i 1 doktor stomatologije. Ovdje je trenutno zaposleno 7 medicinskih tehničara sa višom školom, 33 medicinska tehničara sa srednjom školom raznih profila, te 25 nemedicinskih radnika. Dom zdravlja Srbac ima 10 studenata koje stipendira, i to 6 na medicinskom, 3 na stomatološkom fakultetu i 1 na psihologiji. Osim u Srbcu, zdravstveni radnici ove ustanove usluge pružaju i u terenskim ambulantama, kojih ima ukupno 6, i to u Razboju, Kukuljama, Kobašu, Nožičkom, Sitnešima i Ćukalima. Iz godine u godinu ova ustanova ima sve izražajnije potrebe za opremom, jer se iz redovnih sredstava ne može nabaviti nijedan medicinski uređaj. Od novije opreme ovdje imaju ultrazvučni aparat, EKG aparat, sanitetsko vozilo, nekoliko aparata za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, biohemijski analizator. Još uvijek, međutim, postoji potreba za nabavkom opreme za službu hitne medicinske pomoći, opreme za stomatološku ordinaciju te laboratoriju i RTG kabinet. U narednom prilogu donosimo vam podatke iz matičnih ureda opštine Srbac. Prema podacima koje smo dobili iz matičnog ureda opštine Srbac u toku prošle godine, ukupno je na području opštine u matičnu knjigu vjenčanih upisano 165 novih bračnih parova, dok je u istom periodu u matičnoj knjizi umrlih registrovano 207 lica. Gledajući po mjesnim uredima, najviše je vjenčanih u Srbcu, ukupno 70. Slijede Razboj Lijevče sa 22 vjenčanja, Kobaš 21, Sitneši 16, Nožičko i Ćukali po 13, a najmanje vjenčana obavljeno je na području Srđevića svega 10. Kada je umrlim licima u toku prošle godine riječ, najviše ih je bilo na području grada Srbca 62, zatim u Razboju 46, Kobašu 26, Nožičkom 25, Sitnešima 24, Ćukalima 15 i Srđevićima 9. Kada se ovim podacima dodaju podaci pedijatrijske službe Srbačkog doma zdravlja, po kojima su u toku 2002. godine na području Srbačke opštine ukupno rođene 172 bebe, jasno se vidi da je broj umrlih veći od broja rođenih za 35. Zabrinjavajuća je činjenica da je posljednjih godina na području Srbačke opštine konstantno veći broj umrlih od broja rođenih. Ekološko društvo Zeleni Vrba Srbac nedavno izdalo novi broj svog lista pod nazivom Ekozov. U protekle 3 godine Ekološko društvo Zeleni Vrba Srbac izdalo je 3 broja svog časopisa Ekozov, u kojem se bavi isključivo ekološkim temama te dobrim i lošim primjerima na području opštine. U najnovijem izdanju, koje je nedavno ugledalo svjetlost dana, zaljubljenici u prirodu mogu da pročitaju niz tekstova vezanih za gradsku deponiju u Srbcu, zatim o projektima vezanim za prirodni rezervat Bardača i problemu Stublaje. Tu je i rubrika posvećena svjetskom danu voda, zatim rubrika o ljekovitom bilju, mladi u ekopokretu, koliko poznajemo rijeku Vrbas, eko priča i niz drugih zanimljivih tekstova. Štampanje ovog trećeg broja lista Ekozov, koji bi u buduće trebalo da izlazi 2 puta godišnje, omogućili su privatno preduzeće Agrounija Srbac, osnovno državno javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija i Dom zdravlja Srbac.
Kako nam je rekao glavni i odgovorni urednik lista dr. Milan Pavlović, zainteresovani građani mogu da dobiju besplatan primjerak lista u prostorijama Ekološkog društva Zeleni Vrbas u Srpcu i u Srbačkom domu zdravlja. Na evidenciji Srbačkog biroa za zapošljavanje zaključno sa 31. martom ove godine bilo je 1299 nezaposlenih. Najveći broj lica čija se imena zaključno sa 31. martom nalaze na evidenciji Srbačkog biroa rada su nekvalifikovani radnici, njih 506, dok je kvalifikovanih 490. Posao čeka i 238 lica sa završenom srednjom stručnom spremom, 15 sa višom i 8 sa visokom stručnom spremom. Od ukupnog broja prijavljenih na Srbački biro rada, 91 osoba je ratni vojni invalid, 535 su učesnici proteklog rata, 45 članovi porodica poginulih i nestalih boraca. Na zaposlenje čeka i 67 raseljenih, 45 izbjeglih lica te 3 povratnika. Novčanu naknadu preko biroa rada u Srbcu primaju 33 osobe koje su ostale bez zaposlenja ne svojom krivicom. Visina naknade je 35% od prosjeka posljednja tri lična dohotka za one koji imaju do 10 godina radnog staža. Ovaj procenat je 40% za one koji imaju preko 10 godina staža. Dužina primanja naknade je od 3 do 12 mjeseci, a također zavisi od dužine radnog staža. Zdravstvenu zaštitu preko biroa za zapošljavanje imaju 793 osobe, odnosno svi koji su ovdje prijavljeni, a koji ovo pravo ne mogu ostvariti po nekom drugom osnovu. Kada se radi o starosnoj strukturi nezaposlenih, najveći broj lica je 30 do 35 godina, njih 210, zatim 35 do 40 godina 197, te od 20 do 24 godine 162 osobe. Od početka ove godine do kraja marta preko biroa za zapošljavanje u Srbcu zaposleno je ukupno 35 osoba, i to 29 na neodređeno i 6 na određeno vrijeme. Većina njih zaposlenje je pronašla u zanatsko-trgovinskim radnjama. Likovno-ekološka kolonija Bardača Srbac ove godine obilježit će jubilej 20 godina rada. Pripreme za obilježavanje ovog jubileja već su počele. Predstavnici Galerije likovnih umjetnosti Republike Srpske iz Banja Luke danas su obavili izbor najkvalitetnijih dijela nastalih u proteklih 19 saziva likovno-ekološke kolonije Bardača Srbac, koji će u terminu od početka juna do početka septembra ove godine biti izloženi u ovoj galeriji. Planirano je da bude izloženo između 80 i 100 likovnih dijela, a pored toga bit će izrađena i posebna publikacija o likovno-ekološkoj koloniji Bardača Srbac. Zamislili smo da to ne bude uobičajen katalog kako smo ga mi do sada pravili u našoj galeriji ili kako ih pravimo u posljednje vrijeme, jeli? Mi bismo od toga da napravimo, ako to bude moguće materijalno, naravno prije svega od toga zavisi, da napravimo jednu, recimo nešto između knjige male, manje i kataloga. Dakle, da se tu nađu neki sadržaji koji će objasniti. Znate, izložba bude i prođe, ali katalog ili knjiga ostaje kao trajno, nešto što je trajno, dakle, koja će objasniti sadašnjim posjetiocima izložbe i onima koji će uzeti tu knjižicu, ali i budućim generacijama pokazati šta se to dešavalo, kakva je ta atmosfera vladala u ovoj koloniji, ko su sve bili umjetnici, kako se to slikalo, kako se to ovdje stvaralo i tako dalje. Tim prije što, znate, 20 godina rada, postojanja, smjenjivanja ljudi ovdje, različitih poetika, različitih opredjeljenja, hoću da kažem, je istovremeno i mogućnost da se preko njihovih dijela, dakle, sagleda šta je to bilo aktuelno u likovnoj umjetnosti posljednjih dvije decenije na ovim našim prostorima. Narodni univerzitet Uglješa Kojadinović ima veoma dobru saradnju sa Galerijom Republike Srpske, kaže Branka Sančanin, direktor Narodnog univerziteta, i sama organizacija ove retrospektivne izložbe znači da je obilježavanje 20 godina likovno-ekološke kolonije Bardača Srbac već počelo. Urađen je i program rada ovogodišnje kolonije koja je podijeljena u tri dijela. U maju mjesecu, negdje od 15. do otprilike 22. ili eventualno 25. maja, doći će do sastanka umjetničkog savjeta kolonije, gdje će taj savjet imati i jedan ovako konsultativni dio,
mi ćemo morati da vidimo šta ćemo i kako ćemo ove godine da uradimo da bismo realizovali sve programske aktivnosti, a da sve bude zadovoljeno, da se praktično prati onaj postojeći nivo koji smo mi već postigli. U tom sastanku umjetničkog savjeta, na tom sastanku umjetničkog savjeta će biti prisutni i oni koji nisu članovi umjetničkog savjeta, ali koji su prvim segmentom rada kolonije kao slikari, kao umjetnici, dakle, obuhvaćeni. Umjetnički savjet će, dakle, imati savjetodavno radni karakter. Mi ćemo tad raditi ambijentalno slikarstvo pobrđa Motejice. Iskoristit ćemo mogućnost da sve ono što jeste naša okolina, što jeste čista priroda, a što nije vezano isključivo za Bardaču kao nacionalni park, kao Močvaru, predstavimo našim ljudima i da se malo okrenemo i drugim prirodnim ljepotama koje Srbac i njegova okolina u svakom slučaju posjeduju. Dakle, prvi dio kolonije će biti održan u maju. Centralni dio ovog jubileja biće naravno održan u julu mjesecu na Bardači. Mi ćemo tad raditi onako kao što smo i do sad. Nema razloga da mi sad tu pravimo neke izlete u neku praksu koja u stvari i nije nešto naročito sigurna. Radit ćemo onako kako smo radili. Jedan dio slikara koji ne budu u maju mjesecu ovdje, doći će u julu mjesecu i radit će ambijentalno slikarstvo Bardače. U septembru mjesecu smo planirali završnu svečanost. Dakle, cijelo ljeto će trajati praktično kolonija, što pripreme za koloniju u smislu onom organizacionom koji dobome mi kao praktično ljudi koji smo organizatori cijele te manifestacije ovdje imamo da obavimo. To su naši zadaci koje ćemo normalno svi zajedno da podijelimo. A što i naravno onaj dio koji je obilježen samim radom umjetnika na Bardači. Zajednička je konstatacija da ova likovno-ekološka kolonija spada u red najkvalitetnijih likovnih kolonija u Republici Srpskoj, te da je potrebno što prije pronaći galerijski prostor sa pravim depovom za smještaj oko 300 likovnih dijela, gdje bi se ispoštovali evropski standardi čuvanja umjetnina, što ova kolonija svojim kvalitetom i zaslužuje. Malogranični skelski prelaz Srbac Davor po nekim najavama trebao bi da profunkcioniše do kraja naredne sedmice. Na sastanku koji je održan u Srpcu 18. marta ove godine, na kojem su pored predstavnika opština Srbac i Davor bili prisutni i predstavnici Državne granične službe Bosne i Hercegovine, Carine Republike Srpske i Hrvatske, kao i predstavnici Hrvatske kapetanije Slavonski Brod, definisani su uslovi koji se moraju ispuniti radi sigurnosti plovidbe. Na tom sastanku je dogovoreno da organizacija funkcionisanja skelskog prelaza bude u nadležnosti opštine Srbac. Kako nam je rekao Milorad Lepir, opštinski saobraćajni inspektor, od tog sastanka pa do danas obavljena je registracija skele koja nosi naziv Ušće u Lučkoj kapetaniji u Brčkom. Predstavnici vodoprivrednog preduzeća Sava iz Gradiške obavili su tehnički pregled same skele iz sredstava za vuču i formirana je tročlana posada koja će vršiti prevoz skele sa jedne na drugu obalu rijeke Save. Ostalo je još samo da se dobije saglasnost Hrvatske kapetanije Slavonski Brod za pristajanje skele na lijevu obalu Save. Po riječima Lepira, to bi trebalo da bude riješeno do kraja sljedeće sedmice, kada bi konačno profunkcionisao malogranički skelski prelaz Srbac-Davor. Poštovani gledaoci, pratili ste sedmični TV Info. Hvala vam na pažnji i do gledanja.